Treci, a? Da? Cu arati? Treci de tot. A, pe da, oameni să o îngați. Da? Pe treci vă se copilă. Treci. Za koliko će danas bude gotovo? Ma da, ma mi drugo radimo. Mislim, htjeli smo slivnik da postavimo za gajbe. Pa slivnik, da? Pa to je bio problem od vode tu. Pa voda se sliva tu i ajde ljudima omogućimo do nama. Da, da. Tu je bilo jezero uvek, tu i tamo kod Maksija. Pa da. A tamo kod... A kod Maksija ćete da radite isto? Zavisi od nas. Pa znaš na televiziju, gre? Ha? Pa znaš na televiziju? Evo vezi. Svaki širavati radi. Kaži.